Sekretarijat Vlade Srbije ispitaće u naredne 2 nedelje okolnosti pod kojima su državni stanovi davani u otkup po niskim cenama, a da bi prve rezultate istrage trebalo očekivati za mesec dana. U Republičkoj direkciji za imovinu tvrde da je raspodela stanova obavljena u skladu sa uredbom donetom 2002. godine. Predsjednik Srbije Boris Tadić pozdravio je brzo reagovanje vlade povodom afere funkcionerski stanovi koji su dodeljivani ranijih godina i istakao da je to veoma važan korak u borbi protiv korupcije. Sindikat građevinara Nezavisnost uoči sutrašnje proslave Dana građevinara upozorava na katastrofalan položaj radnika u toj industrijskoj grani i najavljuje proteste početkom septembra. Građevinski radovi u Srbiji u odnosu na prošlu godinu opali su za 60%, a veliki broj radnika zaposlen je na crno, što znači da njihova bezbednost nije obaveza poslodavaca, koji državi ne plaćaju ni poreze, niti doprinose za te radnike. Ministar energetike Petar Škundrić ponovio je da struja neće poskupeti do kraja godine. Na taj način privreda i domaćinstva će imati priliku da što lakše podnesu negativne efekte ekonomske krize. Generalni direktor Elektroprivrede Srbije Dragomir Marković izjavio je krajem jula da vlada Srbije nema sluha za proteste EPS-a zbog niske cene struje i da se ministri utrkuju da kažu da ona neće poskupeti jer im je to najlakše. Ruski Gazprom će obezbediti 200 miliona kubnih metara gasa za srpsko tržište koji će biti uskladišteni u Mađarskoj, najavio je generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. U slučaju krize i skladišta u Mađarskoj će biti omogućeno dopremanje do 3 miliona kubnih metara gasa dnevno, što je uz 5 miliona kubnih metara gasa iz domaće proizvodnje dovoljno za osnovno snabdevanje domaćinstava i toplana, rekao je Bajatović. Zvaničnici u Tirani saopštili su istražiocu Saveta Evrope Diku Martiju da se u Albaniji ne može voditi istraga o navodnim zločinima i trgovini organima Srba i drugih nealbanaca tokom rata na Kosovu na osnovu optužbi bivše glavne tužiteljke Haškog tribunala, niti vlasti u Beogradu. Pravo da vode istragu na teritoriji Albanije ima samo albansko tužilaštvo. Ministar pravde Albanije Enkeljed Alibeaj odbija da odgovori zahtevu Ministarstva pravde Srbije pošto se radi o neistinitim pretenzijama o kojima nema nikakvih dokaza. Kosovo mora da ima aktivniju politiku jer evropski zvaničnici nisu zadovoljni napretkom Kosova u približavanju Uniji. Švedska će zato tokom svog predsjedavanja Evropskoj uniji predložiti mapu puta za Kosovo. Zamenik švedskog departmana za Evropsku uniju Lars Vahlund rekao je prištinskim medijima da se nada da će Švedska tokom svog 6-mesečnog mandata postići evropski konsenzus o statusu Kosova. Vlada Srbije neće dozvoliti formiranje bilo kakvih etničkih regiona u državi i neće dozvoliti da bilo kakav teroristički akt promeni politiku države, rekao je predsjednik Koordinacionog tela za jug Srbije Milan Marković. On je za Večernje novosti rekao da u ovom momentu ne postoji ni ustavna pretpostavka za stvaranje teritorijalnih regiona i institucija. U Novom Sadu počinje suđenje Ivu Đukanoviću, suprugu bivše savjetnice predsjednika Izvršnog veća Vojvodine. On je uhapšen pošto je policija kod njega pronašla veću količinu eksploziva, oružja, municije i druge opreme neposredno pre samita predsjednika država Jugoistočne Evrope, koji je u junu održan u Novom Sadu. Poslanica i portparolka Demokratske stranke Jelena Trivan oporavlja se na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu od ujeda pasa lutalica na parkingu ispred doma Narodne skupštine. Večiti rivali Partizan i Crvena zvezda danas će se naći u žrebu za Ligu Evrope. Partizan nije uspeo da eliminiše Apoel, ali Crvena zvezda je u veoma dramatičnom duelu ipak slavila protiv Dinama. Vatrogasci u Kaliforniji pokušavaju da lokalizuju požar koji je zahvatio 125 hektara uglavnom ruralnog područja. Jaki vetrovi približili su vatru naseljenim mestima, pa je naređena evakuacija 20 kuća. U Srbiji i dalje promenjivo oblačno uz povremenu kišu i pljuskove sa grmljavinom. U severnim predelima će biti više sunčanih perioda pa će biti i malo toplije. Temperatura između 22 i 27 stepeni. U Beogradu i dalje promenjivo oblačno povremeno uz kišu. Temperatura do 26 stepeni. Za vikend i početkom sledeće sedmice više sunca i malo toplije.